Prema statističkim podacima o krivičnim sankcijama i kaznenoj politici, za krivično delo nasilja u porodici iz člana 194 Krivičnog zakonika u periodu od 1.1.2019. do 31.12.2019. godine u odnosu na 1.310 lica doneta je pravnosnažna osuđujuća presuda, u odnosu na 807 lica izrečena je uslovna osuda, dok je 490 lica osuđena na kaznu zatvora, i to 240 lica na kaznu zatvora do 6 meseci, 147 lica na kaznu zatvora od 6 meseci do godinu dana, 82 lica na kaznu zatvora do godinu dana sa izdržavanjem u kućnim uslovima, 47 lica na kaznu zatvora od 1 do 3 godine, 9 lica na kaznu od 3 do 5 godina i 1 lica na kaznu zatvora od 5 do 10 godina. U istom periodu izrečeno je 348 mera bezbednosti, i to u odnosu na 49 lica mera obavezno psihijatrijsko lečenje i čuvanje u zdravstvenoj ustanovi, 40 lica mera obavezno psihijatrijsko lečenje na slobodi, 24 lica mera obavezno lečenje narkomana, 212 lica mera obavezno lečenje alkoholičara i 23 lica mera oduzimanja predmeta. Takođe, Ministarstvo pravde u saradnji sa nevladinom organizacijom Autonomni ženski centar uz podršku Ujedinjenih nacija, programom za razvoj UNDP, razvilo okvir za praćenje primjene zakona o sprečavanju nasilja u porodici i razvilo je sve obrasce za primjenu ovog zakona, te liste rizika za zamenike javnih tužioca i dostavili im Republičkom javnom tužilaštvu pre početka primjene ovog zakona. Nakon toga, sve do kraja 2019. godine, Ministarstvo pravde je nastavila da pruža stručnu pomoć i podršku formiranim koordinacionim grupama i u čak 16 osnovnih javnih tužilaštava, što je više od 1/4 tužilaštava u Republici Srbiji, a to su 1., 2. i 3. javno tužilaštvo u Beogradu, te javna tužilaštva u Nišu, Kragujevcu, Somboru, Vranju, Vladičinom Hanu, Leskovcu, Pirotu, Prijepolju, Čačku, Kruševcu, Užiću, Voru i Negotinu. Organizovali smo i multisektorske radionice gde je prisustvovalo više od 250 učesnika predstavnika javnih tužilaštava, sudova, policije, Centra za socijalni rad, ali i predstavnika zdravstvenih i obrazovnih ustanova. Ono što hoću da kažem, Ministarstvo pravde je dosta toga uradilo, kao i javna tužilaštva, sudovi. Međutim, ono što ja zahtevam sada od svih partnera, posebno od vas medija, da se proprate ta postupanja sudska. Vi vrlo često izvestite o tome šta se dogodilo sa žrtvom, ali ne propratite nastavak tog postupanja suda. Da objavite i kaznu koje je to lice izreklo, sankcija je bitna u smislu generalne prevencije. Jer ono što svi zajedno ovde želimo da pošaljemo poruku u ime vlade Srbije, da ne postoji tolerancija prema bilo kom izvršiocu, bilo da je to žrtva ženskog ili muškog pola. Nulta tolerancija, to je, mislim, cilj vlade Srbije. Hvala.